Dobar dan svima, dobrodošli, dobrodošla na večerašnji kino koncert. Imamo program Vukica Džilas i tu je s nama večeras LP Duo. Samo ću kratko najaviti program, onda ćemo se prepustiti čarima videa i glazbe. Vukica Džilas, kćer poznatog crnogorskog i jugoslavenskog disidenta Milovana Džilasa, bila je istaknuta protagonistica umjetničkog života Beograda, te od 70. do 90. je s tih njezinih 8mm vrpci, u koje ona je na njima snimala svoje dnevnike, koristeći metodu gurua američkog underground filma Jonasa Mekasa, a po njoj možete snimiti sve oko sebe, ali ne više od nekoliko sekundi. Upravo takav materijal koji je sažet u 50 minuta montirao je Slobodan Šijan, čiju smo knjigu i u veljači predstavili, u kojem imate jedan odjeljak baš o Vukici Džilas. Knjiga se zove Filmus, možete posuditi u knjižnici Arkina. Dakle, pogledat ćemo tu fascinantnu fresku intelektualnog Beograda tog vremena, a posebno nam je drago da ovdje s nama večeras LP Duo, koji postoji od 2004. godine. To su pijanisti Sonja Lončar i Andrija Pavlović, ovdje su u prvom redu. Zanimljivo je da su završili najviši stupanj obrazovanja za glazbenike u Europi u Roštoku i to sa najvišim ocjenama i trenutno su samo jedan od 6 dueta na svijetu sa ovakvom vrstom diplome. Također rekla bih i da su izveli više od 200 koncerata u Europi i SAD-u, osvojili su nagrade na međunarodnim natjecanjima i poznati su kao jedan od 10 najboljih pijanističkih dua. Evo, prepustit ću se vama i programu kao i ostala publika. Uživajte!